Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici sutra proslavljaju praznik posvećen Svetom Arhangelu Mihajlu, u narodu poznat kao Aranđelovdan. Arhanđeo Mihajlo prvi je od Božih anđela koji je stupio u borbu sa zlim duhom i to ime po crkvenom tumačenju označava onog koji je kao Bog. Prema predanju, Sveti Arhangel Mihajlo u svojoj borbi spasao je mnoge anđele otpale od Boga, koje je Lucifer povukao sa sobom u propast. Sveti Arhangel Mihajlo predstavlja simbol borbe protiv zla i nebesku silu koja prihvata dušu umrlih, mereći im dobra i zla dela. Na ikonama se predstavlja sa krilima kao nebeski ratnik u vojničkoj opremi, sa mačem, kopljem i zlim duhom koji okovan lancima leži pod njegovim nogama. U crkvenom kalendaru ovaj praznik obeležava se crvenim slovom i uvek se slavi 21. novembra. Sveti Arhangel Mihajlo jedna je od najčešćih krsnih slava u srpskim pravoslavnim domovima. Sveta liturgija povodom ovog praznika u crkvi Sveti car Konstantin i carica Jelena u Svrljigu počeće u 8 časova.